Svakog dana u Srbiji 4 žene obole, a jedna umre od raka grlića materice. Poslednjih godina u Srbiji se godišnje registruje oko 1500 obolelih žena, od toga 450 žena umre, što stavlja Srbiju na drugom mestu u Evropi po stopi smrtnosti. Danas o ovom oboljenju, koje se može sprečiti ako se otkrije na vreme, razgovaramo sa doktorkom Dragicom Kovačević, načelnicom službe za zaštitu žena u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Dobar dan, dr. Kovačević, i hvala što ste nas ugostili u vašoj ordinaciji. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali. Biće mi zadovoljstvo da zajedno o tome nešto prodiskutujemo. Pa da nam kažete prvo, šta je to rak grlića materice? Rak grlića materice je oboljenje gde se izmijene ćelije epitela grlića materice nekontrolisano dele, rastu, stvaraju tumorske mase koje u početku nalaze se na grliću, a kasnije se šire, razaraju okolne strukture, prvo male karlice, a putem limfe i krvi mogu da se prenesu i do udaljenih organa, tamo stvaraju nove tumore, tako postepeno iscrpljuju organizam i na kraju dovode do smrtnog ishoda. Koliko se često javlja ovo oboljenje? Vi ste sami rekli da u Srbiji, da u Srbiji svakog dana umire jedna žena od raka grlića materice, a da se 4 nova slučaja otkriju. Na svetskom nivou situacija je malo drugačija. Otprilike na 100.000 žena dnevno se registruje 16 novih slučajeva. Ne dnevno, nego ukupno, znači na 100.000 žena godišnje se registruje 16 novih slučajeva. Što se tiče Evrope, znači na 100.000 žena registruje se 8 slučajeva. Prema tome, kod nas situacija nije dobra, jer na 100.000 žena mi godišnje registrujemo 24 nova slučaja. Koji su najčešći faktori rizika za nastanak ove bolesti? Danas se pouzdano zna da najznačajniji faktor rizika za nastanak grlića materice jeste infekcija humanim papiloma virusa. Humani papiloma virusi predstavljaju jednu porodicu gde je do sad otkriveno 150 do 200 tipova, a 40 njih napadaju polne organe. Za nastanak raka grlića materice odgovorno je njih 14 tipova koji mi kažemo da su visoko agresivni ili onkogeni. Pretpostavlja se da negde oko 70% mladog stanovništva koje je polno aktivno dođe u kontakt sa infekcijom humanog papiloma virusa. Ali svi se ne razbole. Znači, negde otprilike za 3 godine većina tog stanovništva savlada infekciju i ona ostaje negde od 10 do 15% stanovništva zastupljena i ona može da dovede do raka grlića materice. Pod uslovom znači da je do infekcije došlo ovim visoko onkogenim tipovima virusa. Ali, znači, nije samo virus taj koji jeste odlučujući, ali treba da budu ispunjeni i ostali uslovi. To je loša otpornost organizma. Kod koga se ona javlja? Kod osoba koje imaju SIDA, recimo, koje se nalaze na lečenju lekovima posle transplantacije tkiva i organa, osobe koje žive u lošim socijalno-ekonomskim uslovima, to su korisnice oralne kontracepcije, pušači i osobe koje su već u porodici imale obolele od raka grlića materice, pa se prema tome i formiraju neke rizične grupe. U rizične grupe bi spadale one osobe koje su rano počele sa seksualnom aktivnošću negde u 16. ili pre 16. godine života, koje su imali veći broj partnera, koje su bolovali već od polno prenosivih bolesti ili imale polne bradavice, čiji su partneri imali polne bradavice, koje su lečene od premalignih bolesti, one svakako koje ne dolaze na redovne kontrole, dakle pušači, oboleli od SIDA, kojima je vršena transplantacija tkiva i organa i koji se redovno ne kontrolišu svakako. Kako nastaje rak grlića materice? Nastanak grlića materice je jedan dugotrajan i postepen proces. On nastaje u epitelu grlića materice. Samo da kažem šta je to epitel grlića materice. Znači, to je onaj površinski sloj koji oblaže grlić.
On je sastavljen od ćelija koje su kao cigle poređene jedna preko druge. U reproduktivnom periodu žene tih slojeva ima negde od 20 do 25. Infekcija se dešava u najdubljim slojevima epitela. Onaj koji nalaže na jednu oknu koja deli epitel od unutrašnjosti grlića koji se naziva bazalna membrana. E sad, osobe koje su zaražene, znači visoko onkogenim tipovima virusa, a usto im je loša i otpornost, virusi menjaju te ćelije koje se menjaju po svojim osobinama i po svojoj funkciji. One gube sposobnost sazrevanja i počinju brže da se dele. U početku to se dešava u dubljim slojevima epitela. I tad kažemo da se radi o malim oštećenjima, poznato u literaturi kao CIN 1 ili oštećenje lakog stepena. Međutim, ako proces napreduje, otpornost organizma loša, virusi agresivni, te ćelije se i dalje menjaju i idu ka površini samog epitela i zahvate i ostale slojeve. U tim slučajima kažemo da se radi o oštećenju teškog stepena, ali još uvijek proces nije probio tu bazalnu membranu, pa kažemo da se radi o stanju koji prethodi razvoju raka grlića materice. Ako bolest nismo otkrili, znači ćelije su izmenjene, one sad probijaju tu bazalnu membranu, znači granicu između epitela i unutrašnjosti grlića i tamo stvaraju nove pupoljke. Ti pupoljci vrlo brzo rastu i dolaze do formiranja novih krvnih sudova i formiraju se tumorske mase. Ako je gore bilo potrebno godine i 10 godina da se promjena desi u epitelu, sad da bi se taj tumor razvio, potrebni su samo meseci. I već tad dolazi do, i tek tad dolazi do ispoljavanja, znači kliničkim simptoma bolesti. Koji su simptomi ove bolesti i kakva je klinička slika? Što se tiče simptoma bolesti, za bolest možemo reći da simptomi se vrlo kasno javljaju i da nema ranih simptoma. Ono kad se javi, bolest je već u invazivnoj formi. Pričamo zaista o raku grlića materice. Prvi simptom, neki simptomi su znači kontaktna krvavljenja. To su krvavljenja obično posle polnog odnosa. Krvavljenja između menstrualnog ciklusa ili kod žena se javlja sukrvičav iscedak koji traje duže ili kraće vreme i bol. Ali ovi simptomi nikako nisu karakteristični samo za rak grlića materice i na osnovu toga ne možemo postaviti tu dijagnozu jer se oni mogu javiti i kod drugih bolesti. A u napredovaloj, znači formi bolesti, dolazi do pojave, može da se javi poremećaj mokrećne bešike, krv u mokreći, krv u stolici, nemogućnost kontrolisanja stolice i mokrenjem, ali to su već uznapredovale forme bolesti. Kako se dijagnostikuje ovo oboljenje? Što se tiče same dijagnostike ovog oboljenja, prvo potrebno je da žena dođe kod ginekologa. Znači, posle određenog odgovarajućeg razgovora uzima se papa test, radi se kolposkopski pregled i ako postoje razlozi, znači nešto na osnovu papa testa ili kolposkopskog nalaza, uzima se isečak grlića materice ili samog kanala grlića i to se šalje na histopatološku analizu. I tek kad dobijemo rezultat histopatološke analize, možemo da kažemo da neka osoba zaista ima rak grlića materice. Šta treba da znamo o papa Nikolau testu? Papa Nikolau test je pregled gde se uzimaju ćelije površine grlića materice, nanose se na jednu staklenu pločicu, fiksiraju se boje i onda mi vršimo mikroskopski pregled. Papa test, prvo šta ćemo mi tamo možemo uopšte da vidimo i šta, zbog čega to radimo. Posmatramo ćelije, da li su one normalne ili da li postoji pak neka abnormalnost na ćelijama. Ako postoji, koliko je ona izražena i u kom su stepenu prisutne te nenormalne ćelije i tražimo da li su prisutne ćelije zloćudnog tumora grlića materice. Pa na osnovu toga vršena je i podela papa testa na 5 grupa. Znači prve
dve grupe, prva i druga je normalan nalaz. Kod trećeg postoji sumnja možda da se radi o premalignim promenama grlića materice. U četvrtom stadijumu, znači, postoje promene koje ukazuju da se radi na premaligne lezije grlića materice i u petom stepenu, znači prisutne su zloćudne ćelije i možemo reći da se najverovatnije radi o raku grlića materice, ali to je samo indikacija, znači da se radi biopsija i da se vrši histološki, znači dokaz te naše pretpostavke. Koje su same metode lečenja ovog oboljenja? Samo možda da vam kažem, pre nego što me to pitate, šta je bitno za taj PAPA test, da kažem da je to jedna prvo bezbolna metoda. Drugo, da je potreban određeni uslov da bi se on uzeo, pa žene kad imaju krvavljenje, znači mi ne možemo da ga uzmemo, ako se radi o nekoj težoj infekciji, znači preporučivo je da se prethodno ta infekcija poleči pa da se onda uzme PAPA test, da žene pre toga ne vrše nikakva vaginalna ispiranja, da makar 3 dana ne stavljaju nikakve vaginalne tablete i da dan pre toga nemaju polne odnose. To nam je bitno da bi taj PAPA test bio adekvatan i da bi